Na osnovu rezultata ispitivanja i statičkog proračuna nosivosti i stabilnosti konstrukcije, urađen je projekat sanacije zvonika Hrama Svetog Đorđa u Smederevu. Projekat je urađen u saradnji sa Regionalnim zavodom za zaštitu spomenika kulture i radovi su uveliko u toku. Posle 3 godine prikupljajući sredstva neophodno potrebna za statičku sanaciju, ove godine smo doneli na sednici Crkveno-opštinskog odbora odluku da se krene u realizaciji projekta i da se izvrši statička sanacija samog zvonika. Na konkursu je bilo više ponuđača, Crkveno-opštinski odbor se opredelio za građevinsku firmu Bajica, tako da je njemu poveren obim, sav obim posla. Za proteklih 9 godina ustanovljeno je da je noseći stup potonuo oko 5 cm, što je u proseku po stupovima između 1,5 do 3 cm. To su uglavnom zatezanje sa čeličnim, odnosno kromiranim sajlama po dijagonali, sanacija ovih pukotina u samoj fasadi, sanacija lukova u horskom i nadhorskom i u predelu satnog mehanizma, onda je predviđeno potpunosti zamena svih međuspratnih podela koje su pravljene od drveta i zamena stepeništa od hrastovine i predviđena je zamena nosača velikog crkvenog zvona zato što je on najviše ugrožen i mi u posljednjih 2 godine nismo ta velika zvona ni uključivali upravo iz bojazni da njihova rotacija ne izazove neke potrese pa da onda napravimo nešto što ne bi trebalo da se dogodi. Vrednost započetih radova je 7 miliona dinara, a rok za završetak je 2,5 meseca. Crkvena opština Smederevo ima u planu da u nekom narednom periodu započne i rekonstrukciju i restauraciju fasade crkve koja bi koštala oko 12 miliona dinara.